Zbog demonstracija i obaveza pripadnika policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona preskonferencija koja je zakazana za 14 sati i 30 minuta kasnila je više od pola sata. Novinari su ipak bili strpljivi te su dočekali ministra i glasnogovornika Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona koji su saopštili koliko je osoba lišeno slobode te koliko ih je uz izvještaj predato u nadležnost u želaštva Tuzlanskog kantona. 27 lica je lišeno slobode i privedeno na kriminalnički u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzanskog kantona. Nakon obavljene kriminalističke obrade 24 lica su puštana, tri su zadržana i danas su predata nađenom katalnom tužilaštvu. Veliki broj građana zbog, kako navodi, prekomirne upotrebi sili od strani policije, tražio je smjenu komesara Samira Aljukića, koji se zbog obaveza, iako je bilo najavljeno, nije pojavio na preskonferenciji. Na pitanje da li će Aljukić podnijeti ostavku, odgovorio je ministar unutrašnjih poslova Zoran Teofilović. Komesar radi ovom. Po, u svom dijelu, svoj određen dio poslu, nažal je, u sad je odsutan, znači određuje operativnu aktivnost, znači on je za upravo policije, nadležan koji sve operativne aktivnosti radi. Ja mislim da je u dosadašnjem dijelu on ponašao se i postupio u skladu sa zakonom. Ministar Teofilović ističe da pripadnici policije nijednog momenta nisu prvi krenuli na demonstrante, nego su svaki put branili ono što im zakone nalaže. Napomenuto je da su za 21 osobu izrečene sankcije u skladu sa zakonom o javnom redu i miru, dok je protiv pet osoba pokrenuta krivična odgovornost zbog napada na službene osobe. U Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzanskog kantona napominju da tokom drugog dana demonstracija nije bilo privođenja demonstranata te da su pripadnici policije danas izvukli debli kraj